Na redu je pregled dnevne štampe. Evo naslovnica za ovo jutro. Pierre Mirel poziva balkanske lidere da konačno pređu sa riječi na dijela. Zarobljene države ne mogu u EU. Crna Gora je prije tačno 8 godina otvorila pregovore o pristupanju, a nekadašnji direktor Generalnog direktorata za proširenje kaže da je paradoks što su za sve to vrijeme zatvorena samo 3 od 32 otvorena poglavlja. Odbor direktora plantaža pod lupom maska. RTCG u milioni, mrvice za više od 125 medija. Čitajte na 9. strani, korona odnijela još 2 života, a na 19. lovac na zmajeve ili Crna Gora ili Sao Katnić. Naslovnica dana izgleda ovako, oni kažu izvješta izvjestilaca Skupštine Savjeta Evrope sadrži brojne kritike na račun crnogorske vlasti, treći mandat Medenice, kršenje ustava, sporni izborni zakoni. Dan piše i da tužilaštvo istražuje autogolove u Pljevljima. Piše o tome da za pola godine Katnić izdao naloge za hapšenje 72 osobe. O koroni koja je odnijela još 2 života, građanima koji su sami organizovali litije, intervju potpredsjednika SDP-a Raška Konjevića koji kaže da građani u krizi zbog Žugića ostali bez 30 miliona eura i Andrija Mandić za dan po povratku u Crnu Goru kaže da se vratio i u samoizolaciji. Pobjeda piše o koroni, o preminulim pacijentima, o Davidoviću koji, kako kažu, je dao mito od 300.000 za vrh vlasti u Sjevernoj Makedoniji. Tragom najave premijera Markovića da će vlada u narednom periodu se pozabaviti poslovnim moralom poslodavaca, kazniti sve koji nelegalno posluju. Razgovor u Pobjedi, Dejan Đurović, za 12 mjeseci 47 naloga za praćenje računa. Naša glavna tema jutros u okviru pregleda štampe i vidit ćete na ekranima je 8 godina crnogorskih pregovora, jesmo li bliže ili dalje od EU. Sa nama politička analitičarka i direktorica Centra za građansko obrazovanje, Daliborka Uljarević. Daliborka, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro nam došla. Evo, ajmo da odgovorimo prvo na ovu temu kako je najavih. Jesmo li bliže ili dalje? Pa mi smo juče objavili jedan video u kojem smo pokušali da sumiramo gdje smo mi to zapravo nakon 8 godina pregovora i nazvali smo ga 8 godina crnogorskih pregovora vožnju krug. Jer nekakav je naš osjećaj da zaista se nismo pomjerili od nekih bazičnih uslova koje smo imali i koje smo dobili još i 2011. godine prilikom otvaranja pregovora. Vidim da na slične stvari ukazuje i sagovornik vijesti Pierre Mirel, inače ne samo što je bio dosta dugo visoki funkcioner Evropske komisije, radi se o čovjeku koji je veliki poznavalac regiona i to i onih suptilnih pitanja koja nisu uvijek toliko na površini poput pitanja pomirenja i tranzicione pravde na kojima on i danas radi u ime Evropske komisije. Ali ono što bih negdje pokušala da sumiram iz ovoga što je komentar na ovaj intervju koji je inače odličan i koji toplo preporučujem ne samo vašim čitaocima nego i široj javnosti, je jedno vrlo važno ukazivanje. Mi često imamo prije svega od vlasti taj narativ, a ponekad se to javlja od nekih drugih domaćih aktera koji ne poznaju proces evropske integracije ili prosto žele da podrže to opravdanje, iako je ono neodrživo vlasti, a to je da je Evropska unija na neki način kriva zbog toga što smo mi 8 godina nakon otvaranja pregovora otvorili 32 poglavlja, znači nismo ni sva, a zatvorili smo, odnosno privremeno smo zatvorili svega 3. To je ono što je Pierre Mirel još ranije nazvao crnogorskim paradoksom, jer to do sada nije viđeno u procesu evropskih integracija. Znači, nije nama Evropska unija kriva za to. I kada upoređujemo onu brzinu, s našeg aspekta je to brzina, možda se njima nije činilo toliko brzo, kojom su zemlje istočne Evrope pristupile Evropskoj uniji, pa čak i neke države iz bivše Jugoslavije i ovaj naš pužev hod, postoji jedan vrlo jednostavan razlog zbog toga. To je ono što gospodin Mirel podlači. Tamo je postojala jasna politička volja da društva treba da se transformišu. To je ono što mi nemamo ovdje i to je ono što će morati da se mijenja u nastupajućem periodu. Mi smo se obavezali na novu metodologiju. Ona može da donese mnogo koristi Crnoj Gori, ali ako budemo nastavili da se ponašamo na ovaj način, ima i taj reverzibilni moment i sav napredak veže za vladavinu prava. Koliko to inače
paradoksalno izgleda u crnogorskim uslovima, hajde da se vratimo 2011. Tada smo mi dobili neke uslove za početak otvaranja pregovora. Evropski parlament je također tada ukazivao na određene probleme i vi imate tadašnju praktično izraženu zabrinutost Evropskog parlamenta zbog prevelike koncentracije moći u pravosuđu i konkretno i tada govore o sudstvu i o mandatu gospođe Medenice. To je bila 2011. godina. 2020. godine, znači 9 godina kasnije. Mi imamo naslovnicu danas. Mi imamo identičnu ocjenu, mi imamo taj treći sporan mandat, imamo taj pristup vlasti koji je zaista takav da vrijeđa zdrav razum, počeš od onoga kad su nas ubjeđivali da je 3-2, odnosno da je u slučaju drugih predsjednika sudova 5 ili 6-2, do toga da su oni pokušali u jednu takvu notornu glupost da ubijede i Evropsku komisiju, što je naravno nije uspjelo, ne mogu nikome to da objasnim. Jasne, imamo i pristup gospođe Medenice koja smatra da to nije na lična stvar. To što smo mi zakočeni u evropskim integracijama zbog njenog mandata, ona vidi kao nekakvu ličnu stvar i to može samo u državi Crnoj Gori. Zato što je ovdje sve potčinjeno jednom partijskom i partikularnom interesu. Mi smo prošle godine u ovo doba imali jednu veliku konferenciju koju je premijer otvorio, koja je trebala da sumira tih prvih 7 godina crnogorskih pregovora. Čuli smo i tada prilično entuzijastičan pristup vlasti i toga da će sad nekakav novi zamajac da krene, da su oni shvatili određene probleme itd. Ja ne mislim da su ih oni shvatili. Ja mislim da se nama ti problemi ponavljaju. Ne postoji izvještaj relevantni koji je objavljen u proteklih godinu dana u kojoj sve one stvari na koje mi u civilnom društvu i nezavisni mediji ne ukazujemo i gdje vlast uporno odbija da izvede promjene. Znači, počeši od ovoga što se odnosi na pravosuđe, preko, evo vidimo ovdje, imate i temu koja se odnosi na Agenciju za sprečavanje korupcije. Da. Jasno je da ta agencija ne može biti nezavisna sa savjetom koji bira samo vladajuća većina i sa ovim uslovima. Mi moramo ući u izmjene i dopune tog zakona koji će omogućiti da u savjetu zaista sjede istinski predstavnici civilnog društva, ljudi koji su nezavisni, koji imaju integriteta, a ne oni koji su vezani nekim birokratskim uslovima i koji kao takvi odebrani od strane vlasti služe da se održi status quo. Nisu trebale vijesti na ovo da ukazuju Agencije za sprečavanje korupcije, kao što ni u mnogim drugim slučajima treba da ukazuju nevladine organizacije. Ovo su stvari o kojima su čitali članovi savjeta, ovo su čitali zaposleni u Agencije za sprečavanje korupcije još ranije, pa nisu reagovali. Ono što se još kaže u ovom tekstu, dakle, 8 godina nakon što je Crna Gora otvorila pregovore, Mirel je rekao da u većini država Zapadnog Balkana i dalje prevladava pojava zarobljene države. I on ovdje navodi Srbiju i Crnu Goru koje su, kako je rekao, važile za lidere u evropskim integracijama, a sada se smatraju hibridnim režimima. Da, situacija se obrnula. On na drugom mjestu također vrlo pohvalno govori o Albaniji i Sjevernoj Makedoniji koji su zapravo u martu ove godine dobile zeleno svjetlo za otvaranje pregovora. Znači, te države su sada svjetlija tačka od nas i susjedne Srbije, što je dodatna potvrda toga koliko smo mi pošli zapravo unazad u svemu tome i koliko je važno da se konačno počne raditi u jednom drugom pravcu. Taj drugi pravac podrazumijeva bukvalno štrikiranje onog što nam je izlistano i u nezvaničnom radnom dokumentu Evropske komisije, ali i u ovom izvještaju izvjestilaca Savjeta Evrope i mnogim drugim, i svodi se na nekoliko stvari, a to je prekinite da utičete politički na pravosuđe, mislim na sudstvo i na tužilaštvo, oslobodite medije, oslobodite nezavisne institucije poput TASK-a, DIK-a, Agencije za zaštitu ličnih podataka itd. Da li vidiš negdje krivicu možda i Evropske unije za to neko slabo napredovanje, ako je to tako da kažem i o tome, dok sam čitala ovaj tekst, Mile priča o tome da neki novinari su kritikovali, da to ide sporo, da kažem.
Nesumnjivo je da ide sporo. Ja mislim da Evropska komisija kroz svoje izvještaje za ono ko zna da ih čita, to dovoljno jasno kaže. Ali nije realno očekivati. Ali nije realno očekivati da onaj čim se klubu vi pridružujete ima veću želju da se to desi od vas. Znači, mi imamo taj paradoks da jedan je nivo onaj retorički koji naše vlasti vrlo lijepo znaju da sroče i sve to zvuči odlično, a drugi je nivo onaj praktični. To se vidi i u Briselu. Na drugoj strani činjenica je naravno da Evropska unija prolazi kroz svoje različite faze razvoja, da ima i druge prioritete. Svijet se ne vrti oko Crne Gore, niti u Briselu samo misle o Crnoj Gori. Onoliko koliko budemo htjeli da napredujemo i koliko budemo pokazivali mjerljive rezultate, mislim će se to cijeniti. Ali isto tako je nerealno očekivati da nas vuku za rukav. Ja bih naravno voljela iz pozicije u kojoj zapravo djelujem i gdje mi je jako važno da se stvari mijenjaju mnogo brže i kvalitetnije, da Evropska unija bude strožija, da bude jedan snažniji korektiv, ali istovremeno imam negdje u vidu i ono što su realna ograničenja. To je jedna međuvladina organizacija koja ima vrlo širok portfolio djelovanja i koja je jako dugo davala vjetar u leđa Crnoj Gori pokušavajući da je ohrabri. Sada je jasno da ulazimo u drugoj fazi kada će ti razgovori biti sve neprijatnije. Šta nas očekuje sad? Pa znate kako, mislim, uvijek postoji više scenarija. Ja želim da vjerujem u onaj bolji, a onaj bolji bi uključivao otrižnjenje unutar samih crnogorskih vlasti, malo više pogleda na dobre prakse koje smo imali, ne znam, i u Sloveniji, koja je pripadala nekad istom sistemu kojem smo mi pripadali, gdje su ljudi birani da budu u toj strukturi ne partijski, nego po svojoj stručnosti i koji su imali punu podršku za to što rade. Čak i kad je to nosilo vrlo neprijatnu konotaciju za neke moćnike ili u istočnoj Evropi, a ne da taj proces pretvaramo u partijski, da gledamo kako da napravimo neke krivine u kojem će se sačuvati svi postojeći monopoli i moći i kroz fingiranje reformi zapravo reći Evropskoj uniji, pa evo mi smo nešto uradili. Mislim da ovo gledalo koje imamo kroz te izvještaje posebno i naglašeno zapravo u poslednjem periodu, najbolje govori o tome da nam i iz tih centara kažu dosta je bilo, nemojte više da nas vučete za nos. I naravno, druga opcija bi bila da oni nastave to da rade i onda mi ulazimo u fazu u kojoj možemo da se vratimo unazad, mogu da nas prestignu i neke države regiona. I naravno, to se sve ocrtava kroz ono što je i finansijska podrška iz Evropske unije. Što budemo bolje kao država radili, više ćemo i sredstava dobijati kao podršku. Što se bude manje radilo, odnosno ako se nastavi sa ovim simuliranjem reformi, bit će manje i sredstava. I to je nešto što bi građani Crne Gore trebali da imaju u vidu. Znači, nije ovo samo pitanje toga da li smo mi negdje administrativno napredovali, ovo je pitanje kvaliteta našeg života koji je u ovom trenutku takav kakav je, između ostalog i zbog toga što neko misli da može da bira da li će da državu stopira na putu ka Evropskoj uniji ili ne može. To je prosto nedopustivo, nego nešto što ne možda zamisliti u demokratskoj državi. Ali kako mi je onda, eto, to je izvještaj izvijestila sa Skupština Savjeta Evrope i sadrži brojne kritike. Kako mi onda na to ne reagujemo? Cijeli svijet je u krizi definitivno zbog cijele situacije, zbog pandemije. Ali čini se da mi imamo i neke druge krize. Kako će sve ovo što se trenutno dešava kod nas, što se dešavalo, zakon o slobodi vjeroispovijesti, krize u opštinama, situacija u Budvi, u sredu turističke sezone, mislim, nevezano, ali nekako šaljemo, brate, ružnu sliku. Pa ne bih samo dvije stvari da pomiješamo, a to je ono što su posljedice pandemije u jednom ekonomskom smislu. One su naravno strašne ne samo za Crnu Goru, nego i za druge države, sa onim što je primjene demokratskih principa i standarda gdje smo mi imali taj prosto loš učinak u prethodnom periodu. E sad dolaze na naplatu dosta toga. Skupljuju se neki raniji nagomilani problemi i plus ono što je trajuća društveno-politička kriza koja ne treba mnogo da bi postala vrlo tenzična, da bi dalje produbila naše postojeće podjele i nezadovoljstva.
I to je situacija u kojoj se zahtijeva osobita odgovornost vlasti, prije svega izvršne vlasti, ali i vladajuće strukture koja ima mehanizme moći i kroz druge oblike vlasti, a tu mislim naravno na zakonodavnu prije svega, kao i na sudstvo da pokaže dodatnu odgovornost, dodatnu posvećenost i privrženost i profesionalnim standardima i onome što je javni interes. Ja to još uvijek ne prepoznajem i to može dodatno da usloži naše probleme. Jednu stvar mislim da također treba naglasiti, nisam sigurna koliko naši građani to znaju. Izvještaj izvjestilaca Skupštine Savjeta Evrope je nekakva vrsta post-monitoring izvještaja, jer mi smo članica Savjeta Evrope, za razliku od toga što nismo članica Evropske unije, i nije pravilo da se sve članice prate na ovaj način. Prate se samo one članice u kojima se konstatuje da postoje određeni problemi u ispunjavanju onih standarda koje propisuje Savjet Evrope. Mi smo taj monitoring u jednom trenutku imali obustavljen, zato što je bila jedna procjena da je Crna Gora na dobrom putu i da nema potrebe da se na taj način prati, da bi se on vratio. Ja mislim da je i to dovoljno indikativno kada govorimo o jednoj instituciji koja nema možda tu vrstu privlačnosti ili tu vrstu benefita koju nosi Evropska unija, ali ni tu se nismo pokazali baš kao najuglednija članica koja može potpuno samostalno da funkcioniše i koja ne treba dodatno praćenje i opominjanje na standarde koje treba da primijeni. I vidjeli smo u tom izvještaju da izvjestici Savjeta Evrope zapravo opominju na neke dokumente od ranije koji dalje ostaju neprimijenjeni, na sobstvene opomene od ranije itd. itd. To vam je kao kad ste u školi. Ako vas neko stalno vraća i stalno vam govori da niste nešto uradili, pa vrlo je jasno da niste baš dobar đak. Pomenula si na početku obilježavanje, odnosno konferencija koja je održana kad je bilo 7 godina, sad 8. Jesmo li mi korak naprijed ili nazad? Koliko koraka smo naprijed, koliko nazad? Trenutno. Pa jako je teško na taj način kvantifikovati stvari. Ja bih rekla da smo tada imali neku vrstu impulsa ili nade da ćemo uspostavljati drugačiji dijalog i da će taj dijalog voditi nekim mjerljivim rezultatima. Nažalost, ja sad ne mogu da ga konstatujem i mislim da smo mnogo podijeljeni kao društvo i nisam sigurna da li bismo mogli da danas imamo tu vrstu čak i razmjene mišljenja koju smo imali prije godinu dana. Moguće da tome da prinosi i izborna godina i sve ono što su prateće emocije i ono što su drugi događaji u društvu koji su definitivno značajno naelektrisali atmosferu, ali mislim da je i vlast propustila jedan važan trenutak kada smo mogli i mnogo više prije usvajanja nove metodologije da uradimo, a i kada je trebalo malo konsolidovati snage i napraviti drugačiji pristup. Umjesto toga, kao što sam rekla, imamo i trajuće probleme. Evo, imamo i ovo što se odnosi na medije. Vidjela sam da je Maja uradila jednu analizu oko toga. Znači, Savjet RTCG je sporan i za Evropsku komisiju i za izvjestioce Savjeta Evrope. Znači, sve ono na što smo ukazivali 2018. godine kada je završeno praktično partijsko čišćenje Savjeta RTCG. Kasnije su bile nekakve kozmetičke promjene, ali isto oni koji su vrlo odani vlada strukturi i kada je uvedena nova menadžerska i uređivačka struktura daje svoj danak. Mi danas nemamo javni servis, mi danas imamo jedno partijsko glasilo koje ne služi ni onima koji su ga kao takvog oblikovali, jer takvom glasilu ne vjeruju građani. Oni prosto znaju šta im se tamo plasira i to je također nešto za što bi trebao neko iz vlasti da odgovara. Da. Šta je naš prioritet sad? Ja mislim da prioritet kada je riječ o evropskim integracijama zaista treba da bude ispunjavanje jednog po jednog jasno definisanog uslova iz posljednjeg nezvaničnog papira Evropske komisije, ali ne na način
da se to tako zabašuri, da se kreira nekakav privid da se nešto uradilo. Kada to kažem, evo, pričali smo toliko o predsjednici Vrhovnog suda i o drugim predsjednicima. Znači, nema ovdje trgovine u smislu, evo, 6 predsjednika ovih sudova, daćemo vam 3. To znači 6 predsjednika sudova i predsjednice Vrhovnog suda treba da odu sa svoje pozicije. I ne smije više da se ponavlja takva situacija, ne smije ni da se novi tužioci biraju, po istom sistemu vi znamo da se neki tužioci čekaju na izbore, da su se prijavili na poviše od 2 puta. Mora situacija u RTCG-u da se mijenja i to kroz izmjene i dopune i ovog prijedloga zakona o RTCG-u koju skupštinu, kako bi se obezbijedila suštinska, uređivačka i menadžerska nezavisnost tih struktura. Mora da se mijenja i zakon o sprečavanju korupcije. Ja mislim da niko ko ima iole integriteta pod ovim uslovima ne bi pristao da bude direktor ASK-a i da ga taj savjet sutra, koji je potpuno kontrolisan, naravno, od vladajuće većine koja ga izabrala, smijeni čim se štrikira formalno, pravno nešto prije izvještaja Evropske komisije. Znači, sve ono što su ovdje navedene izmjene ne mogu da se svedu samo na personalna rješenja. Oni moraju da budu kombinacija jasnih politika, izmjene u zakonu i naravno ono što je dovođenje ljudi od integriteta. Da. Misliš li da se nešto od ovoga može u skorije vrijeme desiti? Ja mislim da je to jako lako izvodljivo. Da je to nešto što je pitanje političke volje i kada vi imate političku volju, ovo može da se riješi, da sad citiram, u jednoj drugoj situaciji je to rekao i nije možda ista paralela, ali ovo može se riješi za 15 minuta, jer premijer voli ta brza rješenja i to bez posljedica koje bi imalo eventualno rješavanje situacije u Budvi za 15 minuta o kojoj je on pričao, što bi naravno bilo jako loše. Evo, odbor direktora Plantaža pod lupom ASK-a. Pa da vidimo šta će ta lupa pokazati i što je još važnije, kako će se taj slučaj završiti. Mi smo do sada imali incidentno slučajeve ljudi koji su bliski vlasti, za koje je zapravo, posebno kada govorimo o nekome koji je istaknuti, ne mislim na one niže rangirane funkcionere, u kojima je ASK utvrdio kršenje zakona o sprječavanju korupcije i u kojima je postupljena na način da su ti ljudi zaista izgubili funkcije. Ja mislim da je njihova statistika potpuno manipulativna u tom pogledu, jer ne možemo istu ravan stavljati odbornike u nekim opštinama i one ljude koji zaista donose odluke koje imaju značaj na nacionalnom nivou. I evo za kraj, kad ćemo u EU? Mislim da to niko ne može predvidjeti i da su se vrlo opekli naši zvaničnici kada su to obećavali u različitim vremenskim periodima. Datumima, pa jeste, znate kako, nama je ova vlada obećala ćemo mi završiti pregovore do 2019. Mi smo sada u 2020. nismo ni na pola puta. Opet naglašavam, mnogo je problematičnije što niko nije podnio odgovornost za to i problematičnije je što ne vidimo da se razumije ozbiljno situacije i da se pristupa nekakvom drugačijem pravcu, jer najmanji je problem kada vi pogriješite u nečemu. Ali stalno insistiranje da tim pogrešnim putem idete je nas dovelo tu gdje jesmo. Daliborka, hvala mnogo što si jutros bila naša gošća. Hvala vam.